Juče u dvorani Kulturnog centra Beograda otvoren festival novog britanskog filma. Do 19. februara biće prikazano 10 najboljih savremenih igranih i dokumentarnih filmova britanskih autora. Drugim delom kultnog filma iz 90. godina koji je snažno uticao na životnu filozofiju, modu i muziku čitave jedne generacije, otvoren je četvrti po redu festival novog britanskog filma. Ovaj put festival Play UK nudi presek nove aktuelne filmske scene iz Velike Britanije. To znači da imamo premijeru Trainspotting 2. Također imamo još devet premijera novih, dobrih britanskih filmova. Prikazivanje filmova koji slave ljudsku izdržljivost i sposobnost nalaženja pravih odgovora i rešenja u teškim vremenima, u kojima politika ima najsnažniji uticaj kako na društvena kretanja, tako i na pojedinačne živote, cilj su ovog festivala. Osim filmova imat ćemo priliku da upoznamo i britanske reditelje, producente, filmske stručnjake, a i u pratećim programima da doživimo neka VR iskustva. Zahvaljujući British Councilu ovde u dvorani kulturnog centra publika može da uživa u izložbi Trainspotting 20 godina posle, čiji su autori Maja Medić i Stefan Arsenijević. U kinematografiji koja snažno utiče na naše živote, ukus, humor i način govora, zadržana je tematska i žanrovska raznovrsnost. U dvorani kulturnog centra, tradicionalnom bioskopu dobrog filma, publika će imati priliku da vidi dokumentarni film o uticaju britanske muzike Čovek iz Movaksa, komediju o odrastanju veštine odrastanja, snažnu dramu Una, dokumentarac o širenju džihada u savremenom svetu, Priznanje. Vidjet ćemo i filmove o uticaju britanskih muzičara na naše savremeno društvo, poput London Towna Derika Borte i dokumentarni film Čovek iz Movaksa Matthewa Jonesa, kojim će festival biti zatvoren. Pored toga što povezuje ljude, filmski sektor i kreativna ekonomija je takođe jedna veoma važna oblast u kojoj Srbija i Velika Britanija imaju veliki potencijal za saradnju. Film je jedna od najvećih oblasti u Velikoj Britaniji koja najbrže raste sa obrtom od 9,1 miliona u 2016. direktno doprinosi BDP u Velike Britanije 1,4 miliona. British Council organizuje Play UK istovremeno u Beogradu, Podgorici, Prizrenu, Sarajevu, Skoplju i Tirani. Festival se organizuje uz podršku Britanske ambasade u Beogradu.